Ok, vamos. Aldo, okrenite se vama prema kameri. Tako. Dobro. Gotovo. Drugo mjesto... Ostaite. Drugo mjesto i srebrna medalja Planinarsko društvo Stolac Višegrad. Igor, drugi sekretar savjeta, dijeli medalja. Medalje je dodijelio Igor Đukić, sekretar Planinarskog saveza Republike Srpske. Prvo mjesto i zlatna medalja, Planinarsko društvo Glasinac Sokolac. Čestitam. Pa ovaj, kako je bilo lijepo spavanje, tako je lijepo kao nije. Ukupan. Za malo. Samo malo pažnje. Znači ukupan... Sve ukupne i glavno
Znači, prvo mjesto, Stolac, Višegrad. Prvo mjesto, Podnaško društvo Krkovača, Prijedor sa 12 osvojenih bodova. Treće mjesto, Vlasinačko Kolač sa 12 osvojenih bodova. Dodijeljen na skupinama planinarskih društva. Na skupinu je lepo, planinarski savjet, izvinjavam. Sada ćemo se izdajati... Ej, dajte još ovako malo, molim. Ovo su pobjednice četvrtog kola, to je završeno kola takmičenja u orijentaciji planinarskoj. Iz Sokolca su inače cure. Pa, kako se osjećate kao pobjednice? Jel smijemo mi u... Ne ozbiljno shvatio ovaj intervju. Kako ćemo to? Mislim da čovjek slagirao i za ovu... Kako? Kaže da će biti na benu, a ti sad koje gledaj. Kako se pobjednice osjećaju, šta mislite vi? Ovo retoričko pitanje. Vi ne smijete voditi nikad poslije pitanje, već samo odgovorite. A ovaj... Koji put već učestvuješ ovom takmičenju? Molim? Koliko dugo već učestvuješ u ovom takmičenju? Tri godine takmiče sa nama. Tri godine. I koji su vam do sad bili najbolji rezultati? Najbolji rezultati. Na Mosi igramo u Beranima, osvojili smo treće mjesto. Onda na ostalim takmičenjima uglavnom osvajamo prva mjesta ili drugo. I takmičimo se uvijek sa muškom ekipom, pošto nema ženske. Nema ženske takmičenje. E, znači, uvijek pobjeđujete muškarci. Istina. Svaka vam čast. Ja vam opet dođu da pobjeđu. Može. Ovo je naš gospodin Žare. Inače, načelnik svih službi u Planinarskom savezu Republike Srpske. Inače, je zadužen za našu ligu u planinarskoj orijentaciji. Dobar dan, gospodine Žare. Dobar dan, zdravljam vas. Koliko smo ove godine imali takmičenja? Pa, Liga Republike Srpske u planinarskoj orijentaciji organizovana je na principu turnira. Turnirski tip takmičenja podrazumijeva više turnira na različitim lokacijama. Ove godine smo imali 4 turnira u Višegradu, na Sokolcu, u Banja Luci, Banja Slatina i danas završni turnir ovdje u Kozarcu na Debelom brdu. Kakvi su momentalni rezultati ovoga takmičenja? Današnje takmičenje prošlo fair i sportski. Pobjednik takmičenja je ekipa sa Sokolca, Glasna Sokolac, oni su danas bili najbolji. Drugo mjesto je bio Stolac, treće mjesto je bila Klekovača iz Prijedora. A sve ukupni rezultati, kad saberemo sve za ovu kalendarsku godinu, prvak Republike Srpske u planinarskoj orijentaciji, planinarsko društvo Stolac iz Višegrada. Drugo mjesto osvojilo je planinarsko društvo Klekovača iz Prijedora i treće mjesto Glasna Sokolca. Pošto vi inače iz planinarskog društva iz Višegrada, onda vam čestitam na osvojenom prvom mjestu pre svega. Hvala. U ovoj ligi. Kakvi vas se šta za budućnost očekujete, kakvi će biti rezultati idućih godina, će li biti više takmičenja? Pa naše društvo i društva koja su gravitiraju u našem gradu, više tamo na istoku, imamo osim lige Republike Srpske, mi nastupamo često i na takmičenjima u Republici Srbiji. Tako da su ekipe malo iskusnije nego ovdje, a Planinarski savez Republike Srpske planira da dogodine osim lige uvede i kup takmičenje i da proširimo takmičenje na pojedinačnu konkurenciju. Velika vam hvala na datoj izjavi i što bolje sportske rezultate vam želimo. Hvala također. Woodstock Trump.